Opština Budva je ove godine, povodom 20 godina obilježavanja Novih godina na trgu, odlučila da pripremi petodnevni, to je petovečernji program. Onaj dnevni će trajati mnogo duže i taj noćni program će krenuti 28. već hip-hop rap večeri, kada će nastupiti Husi, Beogradski sindikat i lokalni bend. 29. će nam zvijezde večeri biti Halid Bešlić i Marija Šerifović uz etno grupu Zora koja nam dolazi iz Bara, dok za 30. pripremamo nešto sasvim novo, prvi put ispred zidina Starog grada, to je elektronska muzika, iz Turske nam dolazi Burak Jeter i dolazi nam Darren Emerson, dakle svjetski poznati DJ-evi i potpuno jedan novi zvuk. 31. u najsvečanijoj, najluđoj noći lokalni bend Jack Lupino i Leftovers će otvoriti tu noć, nakon njih će nastupiti Zagrebački aerodrom i jedan opet Sarajlija, Dino Merlin, sa njim ćemo i ući u novu godinu, nadamo se ljepšu i bolju za sve nas. Prvoga imamo rock veče, Party Breakers-e, Van Gogh i bend Akademija iz Bara i već tradicionalni koncert klasične muzike koji održavamo već 10 godina na trgu gdje će nastupiti crnogorske sopranistkinje. Inače, od 23. pa do 15. januara imat ćemo sve vrijeme sa udruženjem ugostitelja božićni i novogodišnji bazar, imat ćemo dnevni program na trgu uz gradsku muziku, uz klape, uz dječji program i paralelni program u Petrovcu. Nadamo se da ćemo opravdati epitet metropole crnogorskog turizma i ove godine i pozivamo vas naravno sve da nam budete i ove godine dragi gosti.